Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad ima visok procenat ostvarenih polazaka, koji na godišnjem nivou iznosi 98% i koji je skoro najveći u Srbiji, rekao je direktor ovog preduzeća, komentarišući žalbe sugrađana da pojedini gradski autobusi ne kreću u terminima naznačenim u aktuelnom redu vožnje. Obzirom da dnevno saobraća preko 200 vozila gradskog saobraćaja preduzeća na ulicama grada Novog Sada, žive saobraćaj, dešava se da je određen broj polazaka se ne ostvari. Najčešći razlozi zašto se neki polazak ne ostvari jeste pre svega saobraćajne gužve, dešavaju se saobraćajne nesreće, desi se da nekad i vozilo naše otkaže, pa dok stigne zamjensko, taj polazak se gubi. Radojičić je naglasio da je javno gradsko saobraćajno preduzeće za sve vreme trajanja epidemije korone, izuzev tokom perioda vanrednog stanja, ispoštovao pun red vožnje, a ove godine su, kako je naveo, imali dva kritična perioda. Za to vreme, kao što sam rekao, bila je dva kritična perioda, početak godine, kad su imali povećeni broj bolovanja na osnovu zaraze koja je izazvala pandemija COVID-19, gde smo imali kadrovskih problema, da nismo imali dovoljni broj vozača da ispoštuje postojeći red vožnje. Shodno merama koje je propisao gradski vanredni štab, mi smo u nekim segmentima i izvršili neke restrikcije po pitanju polazaka, kao i sve ostale mere koje su bile na snazi. Imali smo jedan period u toku avgusta meseca gde je bio za nijansu povećan broj zaposlenih koji su bili na bolovanju. Prema planu, ovo preduzeće treba mesečno da ostvari 91.000 polazaka, a u ta dva kritična perioda, u januar i avgust ove godine, bilo je oko 3.000 neostvarenih, što je mali procenat, kazao je Radojičić. Uvek je sugestija da ponašamo, mi se svakodnevno borimo da sve te okolnosti svedemo na minimum. Opet ponavljam, živ je saobraćaj u pitanju, na neke stvari možemo da utičemo, na neke ne možemo. A svako nam je obaveza da nastojimo i u budućem periodu da planirani red vožnje i planiran broj polaznaka ispoštujemo u celosti. Podsjetimo, autobusi javnogradskog saobraćajnog preduzeća od početka ovog meseca saobraćaju prema novom redu vožnje sa većim brojem polazaka, a trasa linije 9A produžena je do nove COVID bolnice na Mišeluku.